Univerzitet u Istočnom Sarajevu osnovan je na današnji dan prije 28 godina. Tim povodom najboljim studentima u akademskoj 2019. i 2020. godini dodijeljene su plakete univerziteta. Diplomirani politikolog Filip Matić najbolji je student Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Prosjek ocjena 9,94 rezultat je napornog rada, ali od broja na papiru važnije je znanje, kaže Matić. Obrazovanje će nastaviti na matičnom fakultetu s nadom da će stati s druge strane katedre. Ova plaketa koju smo mi dobili od univerziteta je veliko priznanje upravo za taj trud i rad, jer kada radite i trudite se, uvijek na kraju dođe neka nagrada. A za nas trenutno najveća nagrada jeste ovo priznanje od univerziteta, odnosno plaketa univerziteta, koja je kruna na sve ovo što smo mi radili prethodne 4 godine. Već 28 godina Univerzitet u Istočnom Sarajevu kontinuirano radi na unapređenju naučno-istraživačkog i umjetničkog rada. Dokaz su brojna međunarodna priznanja dobijena zahvaljujući studentima koji zavidnim znanjem u najboljem svjetlu predstavljaju univerzitet. U ime Univerziteta u Istočnom Sarajevu mogu da kažem da ćemo učiniti sve da nam najbolji ne odlaze iz Republike Srpske, da nam ne budu najjeftiniji, da ih školujemo za neke druge kao da nekim drugima trebaju, a nama ne, to se više ne smije događati. Infrastrukturna ulaganja u dva javna univerziteta dokaz su da je vlada čvrsto opredjeljena za reformu visokog obrazovanja, a ujedno i podsticaj za dalji napredak visokoškolskih ustanova, rekao je ministar Srđan Rajčević. Pored studentskog doma u Lukovici, za koji je prethodno odobreno 7,5 miliona maraka, mi smo prošle sedmice odobrili i dodatnih 12 miliona kuvertibnih maraka za izgradnju rektorata i muzičke akademije. Dakle, zgrade rektorata i muzičke akademije od Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, kao i za trajno rješavanje smještaja Fakulteta za fizičko vaspitanje i sport. Rajčević je istakao da je vlada Republike Srpske u 2020. godini uložila više od 120 miliona maraka u razvoj visokog obrazovanja.